U jeku haosa na istoku Evrope došlo je vrijeme da vidimo gdje se nalaze naše zemlje na listi najjačih oružanih snaga na Balkanu, ali i svijeta. Nakon što sam odradio klip na temu najjačih snaga na svijetu, vrijeme je da se prebacimo na Balkan. Like na video ako vam se dopada ova tema i obavezno se prijavite na kanal Novog Anonimusa. Pa da počnemo. Deseti na listi je Makedonija. Makedonija je posljednja proglasila nezavisnost od bivše Jugoslavije, a prvih mjeseci postojanja svoje nezavisne države sve do februara 1992. godine tolerisala je prisustvo Jugoslovenske narodne armije na svojoj teritoriji. U svom arsenalu posjeduje 31 tenk T-72 vojne snage Makedonije, čine 1% populacije same Makedonije. Sa 20.500 vojnih snaga, od toga aktivno je oko 8.000, a 5.000 čine rezerve, dok je oko 7.500 paravojne jedinice. Zemlja nema mornaricu jer nema izlaz na more, ali tako imaju 24 letelice, od čega je 10 za obuku, 10 helikoptera, sa 4 jurišna helikoptera, kopnene snage. Kao što sam i rekao, imaju 31 tank modela T-72, 250 oklopnih vozila i 24 lansirna sistema. Na devetom mjestu se nalazi Bosna i Hercegovina, zemlja koja je po mnogima srce same bivše Jugoslavije, koju čine dva entiteta i tri konstitutivna naroda sa bogatom historijom, pa tamo je otpočeo Prvi svjetski rat. Upravo iz tih razloga bitno je napomenuti značaj mira ne samo u ovom delu naših Balkana, nego generalno na celom Balkanu, no to nije tema današnjeg klipa. Bosna i Hercegovina ima oko 0,3% vojnih snaga u poređenju sa samom populacijom. Imaju 10.500 vojnih snaga, od kojih su svi aktivni, sad kao i Makedonija, ni Bosna nema mornaricu. Pa tako imaju ukupno 19 helikoptera i aviona, dok kopnene snage broje 320 tenkova, što je popriličan broj, sa 400 oklopnih vozila i 143 lansirna sistema. Osmo mjesto na Balkanu zauzima Albanija, treba napomenuti da bi najverovatnije ona zauzela možda čak i 10. mjesto ili bi barem bila tu, ali s obzirom da je Albanija NATO država, zauzima 8. mjesto. Sa 0,3% vojnih snaga u odnosu na stanovništvo, Albanija ima 10.000 aktivnih vojnih snaga, od čega su 500 paravojne jedinice, mornarica broji 26 brodova za potrebe obalske straže, imaju 19 helikoptera bez avijacije, odnosno aviona, dok kopnene snage čine 470 oklopnih vozila. Na sedmom mjestu nalazi se Slovenija sa 0,7% vojnih snaga. U poređenju sa stanovništvom, Slovenija ima godišnji budžet od 581 milijon dolara. Ima 15.000 vojnih snaga, od kojih je polovina aktivna, sa 1500 rezervi. S obzirom da izlazi na Jadran, Slovenija ima dva broda koji kontrolišu obalno područje svoje zemlje. Što se tiče avijacije, posjeduje 22 aviona za obuku, 3 transportna aviona, kao i 12 helikoptera, dok kopnene snage posjeduje 44 tenka i 305 oklopnih vozila. Šesto mjesto pripada Bugarskoj, kao NATO državi članici Europske unije, sa 0,5% vojnih snaga u odnosu na stanovništvo, Bugarska ima godišnji vojni budžet od oko 1 milijardu dolara. 30.000 aktivnih vojnika kao i 3.000 u rezervi čini vojsku Bugarske, od čega bugarsku mornaricu čine 4 fregate, 3 korvete i 12 minolovaca. Što se tiče avijacije, posjeduje 13 lovačkih aviona i 7 transportnih, kao i 21 avion za obuku i 22 transportna helikoptera i 2 jurišna helikoptera koji čuvaju nebo Bugarske. Ako na to dodamo da kopnene snage posjeduju 210 tenkova ruske proizvodnje, 200 oklopnih vozila kao i 506 samohodnih haubica kao i S-300, Bugarska pa možda se čak nalazi na petom mjestu. Međutim, po mojoj analizi kao i analizi inostranih medija, Hrvatska zauzima peto mjesto. Hrvatska je NATO država i članica Europske unije. Oružane snage su relativno modernizovane, pa tako uskoro treba da dobije moderne francuske avione Rafale, koji su jedni od najboljih na planeti, pre svega iz tog razloga nalazi se ispred Bugarske. Vojni budžet Hrvatske je 800 miliona dolara i vojne snage čine 0,9% ukupne populacije Hrvatske. Hrvatska ima 38.500 vojnih snaga, od čega 15.000 čine aktivne, dok je 20.000 deo rezerve. Mornarica ima 11 brodova koji služe za kontrolu njihovog mora, trenutno imaju 26 aviona za obuku kao i 12 starih MIG-ova 21 koji su već u rashodovanju, kao i 37 helikoptera.
Kopnene snage posjeduju 72 tenka, 650 oklopnih jedinica, 24 samohodne haubice, kao i 106 raketnih sistema. Na četvrtom mjestu nalazi se Srbija. Iako ova zemlja nije članica NATO-a niti je deo Europske unije, Srbija posjeduje značajnu vojnu silu koju nikako ne treba podcijeniti, a upravo je to i prikazano 1999. godine. Vojni budžet Srbije iznosi 950 miliona dolara i veći deo novca troši se u modernizaciju sopstvene proizvodnje. Vojne snage Srbije čine 1,2% populacije. Srpsku vojsku čine 84.000 vojnih snaga, od čega je aktivan deo 30.000, dok je 50.000 deo rezerve. Iako Srbija nema mornaricu, posjeduje 14 lovačkih aviona, 17 jurišnih, jedan transportni avion kojem će se uskoro pridružiti još dva španska. Isto tako, imaju 38 aviona za obuku, 51 helikopter, kao i 4 nova jurišna helikoptera. Kopnene snage posjeduju 310 tenkova, 1200 oklopnih jedinica, 93 samohodne haubice, kao i 70 raketnih sistema. Treće mjesto zauzima Rumunija. Sa vojnim budžetom od 5 milijardi dolara, Rumunija zauzima treće mjesto sa 0,8% populacije koju čine vojne snage. Rumunija posjeduje 180.000 vojnih snaga, od čega 70.000 je aktivno, dok je 50.000 deo rezerve. Rumunsku mornaricu čine 3 fregate, 7 korveta, 5 minolovaca, dok samu avijaciju čine 28 lovačkih aviona, 11 transportnih, 42 aviona za obuku, kao i 62 helikoptera. Oklopne snage posjeduje 675 tenkova, 1500 oklopnih vozila, 240 raketnih sistema. Na drugom mjestu se nalazi Grčka sa godišnjim vojnim budžetom od 4,9 milijardi dolara. Grčku vojsku čini 4% ukupnog stanovništva Grčke. Pa tako Grčka ima 200.000 aktivnih vojnih snaga, dok je u rezervi 220.000. Grčka mornarica ima 13 fregata, 11 podmornica, 35 brodova za kontrolu obale, kao i 3 minolovca. Ono što mnogi nisu znali, Grčka ima impozantnu avijaciju sa 184 moderna lovačka aviona, uglavnom F-16, kao i francuskih Rafala. 15 transportnih aviona, 144 aviona za obuku, imaju Avakse, 270 helikoptera, kao i 29 Apača. Kopnene snage posjeduju 1344 tenka nemačke proizvodnje Leopard 2, 4000 oklopnih vozila, 550 samohodnih haubica, kao i 152 lansirna sistema. Na prvom mjestu nalazi se Turska. Kao najmoćnija sila, Turska se nalazi na prvom mjestu i ima 1,1% vojnih snaga u odnosu na populaciju. Turska ima 895.000 vojnih snaga, 355.000 su aktivni, dok je 380.000 u rezervi. Mornarica ima 16 fregata, 10 korveta, 12 podmornica i 11 minolovaca. Avijacija Turske se sastoji od 200 lovačkih aviona, 18 transportnih, 471 helikopter, od čega je 104 jurišna. Što se tiče kopnenih snaga, Turska ima svoj tenk Altaj i to 3045 komada, 11.630 oklopnih vozila, 943 samohodne haubice. Kao što možete da vidite po samoj analizi u ovom klipu, Balkan je pravo bure baruta. Vama hvala na pažnji. Ako vam se dopada ovaj klip, lupite like i obavezno se prijavite na moj kanal. Isto tako u opisu videa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti, a mi se vidimo uskoro sa nekom novom pričom. Vaš Novi Anonimus. Ćao!